Stanovnici Evrope su već dočekali efekte antiruskih sankcija, istakla je potparolka ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Ona je na taj način prokomentarisala poziv šefa evropske diplomatije Josefa Borelja zemljama Evropske unije da budu strpljive dok ograničenja uvedena protiv Rusije ne počnu da daju efekta. Josepe, mnogi stanovnici Evropske unije odmah su osjetili efekat antiruskih sankcija. Stanovnici Azije, Afrike i drugih udaljenih regiona također su osjetili jednostrana nelegitimna ograničenja koje su Vašington i Brisel uveli Rusiji, napisala je Zaharova na Telegramu. Ona je naglasila da Borelj to i ne zna. Nakon početka ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini, Zapad je pojačao pritiske sankcijama na Moskvu. Neke zemlje su zamrzle rusku imovinu i mnogi strani brendovi su napustili Rusiju. Evropska unija je usvojila 6 paketa sankcija protiv Moskve, uključujući između ostalog i embargo na ugalj i naftu. To je izazvalo nagli porast inflacije i cijena hrane i benzina u zapadnim zemljama. Kremlj je sankcije nazvao ekonomskim ratom bez presedana. Kako je istakao predsjednik Rusije Vladimir Putin, politika obuzdavanja i slabljenja Rusije dugoročna strategija za Zapad, a sankcije su zadale težak udarac celokupnoj globalnoj ekonomiji.